Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je u intervju za Financial Times da od Srbije ne bi trebalo tražiti da bira između Zapada i Rusije. List navodi da je Brnabićeva insistirala na tome da veze Srbije sa Moskvom nisu prepreka ni jednoj kandidaturi za članstvo u Evropskoj uniji. Navodi se i da je izborom stručnjaka za reforme Ane Brnabić u junu poslat signal da je Beograd ulazak u Evropsku uniju postavio kao najvažniji cilj, ali da put Srbije ka Evropskoj uniji ostaje maglovit zbog raznolikog nivoa napretka kada su u pitanju reforme, umora od proširenja u Evropskom bloku i skepticizma vezanog za političke, vojne i ekonomske veze Beograda sa Rusijom. Brnabićeva je u intervju ukazala i da integracija u Evropskoj uniji ostaje glavni spoljnopolitički cilj. Do kraja godine Ministarstvo zdravlja planira da raspiše konkurs za zapošljavanje još 1777 medicinskih radnika, među kojima 216 lekara. U posljednje tri godine, od avgusta 2014. do avgusta ove godine, uz saglasnost Komisije vlade Srbije, zaposleno je 7024 medicinskih radnika. To znači da će za nešto više od tri godine posao dobiti ukupno 8801 zdravstveni radnik. Komisija vlade Srbije dala je saglasnost za zapošljavanje 2461 zdravstvenog radnika na neodređeno vreme od 1. januara do 29. avgusta ove godine. Prošle godine data je saglasnost za zapošljavanje 1245 medicinara, 2016. godine za njih 1323, a 2014. godine za zapošljavanje 2086 medicinskih radnika. Također, od septembra 2014. do septembra ove godine odobrena je ukupno 5591 specijalizacija. Podsjećaju i da su izmene u odobravanju specijalizacija uvedene 2014. godine, jer je zbog prethodnih odluka da se specijalizacije ne odobravaju, zdravstveni sistem bio ozbiljno ugrožen, pa su pored olakšica u obrazovanju uvedene i volonterske specijalizacije. Vežbe iz pojedinih obaveznih predmeta, strani jezik, biologija, hemija, kao i novi izborni programi, novine su koje predviđa nastavni plan za gimnazije koje je uradila radna grupa Ministarstva prosvete. Nastavni plan urađen je za sva tri tipa gimnazija, opšti, društveno-jezički, prirodno-matematički smer, a Zavod za vrednovanje obrazovanja i vaspitanja će na osnovu njega izraditi nastavne programe za prvi razred gimnazije. Novi izborni programi su jezik, mediji i kultura, pojedinac, grupa i društvo, zdravlje i sport, obrazovanje za održivi razvoj, umetnost i dizajn, primenjene nauke. U trećem i četvrtom razredu ovaj predmet se deli na nauke koje usmeravaju učenike ka medicinskim naukama i nauke koje usmeravaju ka tehničkim naukama. Izborni programi biće i umetnost i dizajn, osnovi geopolitike, ekonomije i biznis, religije i civilizacije, metodologije naučnog istraživanja, savremene tehnologije. Veća ponuda izbornih programa ima za cilj bolje pripreme učenika za nastavak školovanja, izbor zanimanja, ali i većeg zadovoljstva učenika obrazovanjem i interdisciplinarnost, kao i razvijanje funkcionalnog znanja i kompetencije učenika. Vlada Srbije usvojila je predlog zakona o dopunama zakona o državljanstvu i predlog zakona o poštanskim uslugama, saopšteno je nakon sednice vlade. Preko centralnog registra biće omogućeno građanima da pribave uverenje o državljanstvu bilo gde na teritoriji Republike Srbije, bez obzira na to gde su upisani u evidencijama državljana. Svrha i osnovni razlog za donošenje novog zakona o poštanskim uslugama ogledaju se pre svega u podizanju kvaliteta poštanskih usluga, efikasnijem funkcionisanju poštanske mreže i unapređenju uslova pristupa toj mreži, saopštava vlada.
Donošenjem ovog zakona reguliše se tržište poštanskih usluga, postiže se usklađivanje sa zakonodavstvom Evropske unije, aktima Svetskog poštanskog saveza i zahtevima Svetske trgovinske organizacije, navodi se u saopštenju. Predsjednik privremenog organa opštine Negotin, Vladimir Veličković, uputio je čestitku svim građanima opštine Negotin koji danas u svojim domovima obeležavaju sabor svetog Arhangela Mihajla, jedan od najvećih pravoslavnih praznika, uz želju da Aranđelovdan u njihove porodice donese puno zdravlja, porodični napredak i slogu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Boru po nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu u redovnom postupku protiv 19-godišnjeg i 21-godišnjeg muškarca iz Bora zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo teška krađa. Sumnja se da su provalili u kladionicu u Boru iz koje su otuđili oko 674.000 dinara i dva kućišta za računare, saopštava borska policija. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za oktobar ove godine preko poštanske štedionice, navodi se u saopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje. Isplata privremene novčane naknade za oktobar 2017. godine licima koja žive izvan teritorije Kosova i Metohije biće izvršena sutra. Isplata će biti isplaćena preko poštanske štedionice. Narodna biblioteka Njegoš Knjaževac raspisala je 26. Svetosavski književni konkurs za najbolje ostvarenja u oblasti poezije i kratke prozne forme. Andriću čast, tema ovogodišnjeg konkursa je Sitnice mi boje život. Na konkursu, kao i prethodnih godina, mogu učestvovati odrasli i mlađi od 15 godina. Radove treba dostaviti najkasnije, do 16. decembra, a detalji konkursa objavljeni su na sajtu biblioteke www.biblio-knjazevac.org. Rezultati će biti objavljeni i nagrade dodeljene u januaru naredne godine. Fudbaleri Hajduk Veljka u 14. kolu zone Istok savladali su knjaževački Timočanin sa 2:0. Negotinski zonaš je trenutno na 5. mestu na tabeli sa 24 boda koliko imaju i Šarbanovac, Bukovik i Brodoremont. Drugoplasirana Moravica ima bod više, a vodeći Zaplanjac 33 boda. U posljednjem kolu jesenjeg dela sezone fudbaleri Hajduk Veljka gostovaće u Bogovini. U 14. kolu zone Istok fudbaleri Slog iz Kobišnice poraženi su u Šarbanovcu rezultatom 4:2. Na poluvremenu rezultat 3:0. Sloga sa 13 bodova zauzima trenutno pretposljednje mesto na tabeli. U posljednjem kolu na svom terenu dočekaće ekipu Svrljiga. Evo i rezultata ostalih utakmica 14. kola zone Istok. Kablovi Bukovik 1:0, Svrljig Moravica 1:1, Brodoremont BSK 3:0, Rudar Alpos Naša krila 1936 3:2, Zaplanjac Đerdap 0:0 i Malošište Majdanpek 3:1. Meteorolozi za naredne dane najavljuju osetniji porast temperature, što se može odraziti na zdravlje ljudi. Lekari kažu da im se javlja povećan broj kardiovaskularnih bolesnika i da zbog varijacije spoljne temperature sve to utiče na krvni pritisak i čitav metabolizam. Zbog toga se javlja više srčanih udara i to će da traje dok god je vreme nestabilno. Povećao se i broj virusnih infekcija gripa i bitna je vakcinacija, ali i uzimanje vitamina C. Lekari podsjećaju i da je danas Aranđelovdan i da će mnogo ići na slavu, te ne bi trebalo preterivati u hrani i piću. U Srbiji u sredu u jutarnjim satima mestimično magla, tokom dana uglavnom sunčano i toplije. U većem delu zemlje duvaće umeren vetar promenljivog pravca.
pritisak malo iznad normale. Najniža temperatura bit će od 4 do 9 stepeni, a najviša dnevna od 12 do 17 stepeni. Do kraja sedmice znatno toplije vreme od proseka za kraj novembra. U Negutinu će 22. novembarskog dana biti pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Jutarnja temperatura oko 6, najviša dnevna do 16 stepeni. Period sunčanog i toplog vremena u Negutinskoj krajini nastavit će se sve do subote. Želite da pronađete sve za vaš dom i osvežite prostor u kojem živite? U prodavnici Alta Boje Negotin asortiman bez granica. Sve za fasadu, najkvalitetniji materijal za vaš dom, lakovi i boje. Veliki asortiman podne i zidne keramike, galerija podova, savršene kombinacije boja i dezena. Rasveta sa stilom za dobru atmosferu. Veliki izbor zavesa i tepiha vrhunskog kvaliteta. U ponudi širok asortiman opreme za kupatilo. Uživajte u letu. Ulepšajte svoj životni prostor udobnim baštenskim garniturama. Sve za vaše bašte i terase. Plastični, drveni, metalni baštenski nameštaj. Alta Boje nalaze se na Radujevačkom putu bez broja Negotin. Kontakt telefon 019 541 485. Dobrodošli.